Tokom boravka ekipe Pešter televizije, austrijskoj prijestolnici Beču, u okviru snimanja serijala Putevima tutinske dijaspore, posjetili smo ukupno 4 bošnjačka džemata u ovom gradu, u kojima se okuplja svakodnevno veliki broj naših ljudi koji žive u dijaspori. U večerašnjem dnevniku pogledajte dio razgovora sa imamima džemata El Takva i El Iman, a kompletan snimak treće emisije iz serijala Putevima tutinske dijaspore pogledajte večeras u premijernom terminu od 21 sat i reprizu od 23 sata. Kada govorimo o samom funkcionisanju džemata, sigurno da ne bi to sve izgledalo ovako kako jeste, da nemate podršku i islamske zajednice i ljudi koji su važni za funkcionisanje i bošnjaka u dijaspori i muslimana. Od koga imate najveću podršku? Naravno da nemamo podršku. Prvenstveno imamo jak odbor ovdje džemata na čelu sa našim uvaženim predsjednikom ovog džemata Fajkom Ajdar Pašićem. Naravno, pored ovog džemata imamo još 3 džemata. Prvo El Iman, koji je prvi osnovan, onda El Ihsan, E Takva je 3. i 4. džemat, E Šukr. Sva 4 džemata djeluju u okviru IKC-a. Na čelu tog našeg centra jeste uvaženi Mitad Efendija Mujević. Naravno da je tu i glavni imam Nihat Efendija Gegić, koji su jedan fundament dobar postavili ovih džemata, a naravno velika saradnja i podrška naše islamske zajednice Mešihata u Srbiji na čelu sa našim uvaženim muftijom doktorom Dudićem. Sad ako pogledamo i vratimo se malo unazad, sigurno je bilo puno izazova, nije bilo lako osnažiti jednu takvu instituciju, praviti džemate u dijaspori, u svim državama Evrope, ali eto kad govorimo o vašem džematu, koliko vam je bilo teško da eto od te 2015. godine, kad kažete da ste osnovani pa do sad, kakve ste izazovi prošli i eto da dođete do jednog nivoa u kojem ste sad? Naravno da smo prošli kroz izazove, prvenstveno kada smo uzimali ove prostorije iz istih koje trebalo je finansijski to sve poduprijeti, ali uz pomoć Allaha Dželešanuhu i vjernika koji su bili odlučni, rekao na čelu sa Mitat Efendijom, potpisali smo ugovor, uzeli smo ove džematske prostorije gdje su u ovom džematu tada bilo možda nekih 2-3 safa, što bi rekli na džumi, a sad brojimo više od 400 ljudi, imamo džumu, znači u dva termina imamo veliki broj koji su ovdje, znači, članovi džemata i non stop se to uvećava, ali kao što ste i vidjeli i primijetili, da imamo i restoran i sve ono što je u sklopu ovog džemata, što ga čini jačim i privlačnijim za sve vjernike naše. Mi imamo 4 džemata koji su otprilike osnovali Bošnjaci porijeklom iz Sandžaka. Međutim, u našim džematima ima i naše vrijedne braće iz Bosne, Kosova, Makedonije, arapskog svijeta, turskog svijeta, dakle, jako dobro funkcionišemo, ali ono što je zanimljivo i što može biti onako kao model i može se modelirati, jeste da smo sva 4 džemata uvezali jednom centralnom strukturom, da svi džemati, sve naše institucije, udruženje imaju svoje predstavnike u glavnom odboru i tako sve odluku koje donosimo, donosimo onako jednoglasno, bratski, islamski, kroz savjetovanje i dogovaranje, i to je zaista onaj jedan lijep model kojim se mi možda i najviše ponosimo, jer imati u današnje vrijeme tako stabilnu, jaku zajednicu je nešto neprocenljivo. Obišli smo mi sve džemate ovdje u Beču u toku ova 4 dana, ali nekako bit ću možda malo i subjektivan. Najlepša slika nas je dočekala jutros ovdje u vašem džematu. Bio u toku čas mekteba, stotine djece tu, čula se graja. Sve su to naša djeca, muslimanska djeca. Koliko nam je važno da eto,
kad uporedimo sad, možda i kad pričamo, pa eto, dijaspora, pa eto, nema tu sad mnogo toga, ali kad vidimo ovdje toliki broj djece, toliki broj džematlija, bude nekako ista atmosfera kao da smo doli u Sandžaku. Pa mi iskreno često pokušavamo i prenijeti onaj neke šablone iz Sandžaka, nekada to uspijemo, nekada ne uspijemo. Da, specifičnost je možda ovog džemata Lisan po tom dosta zavidnom broju polaznika Mekteba i škole Kur'ana. I ako su nam možda od sva četiri džemata uslovi u ovom džematu trenutno najslabši, Allah Dželšanu je dao neki bereket, ovdje u tom mektebskom dijelu džemata. Vjerovatno je to nečija dova, ljudi često kažu efendija mašala, zasluge vaše, ovih ili oni. Ja ipak mislim da je to bereket neke dove tih ljudi koji dolaze ovdje klanjati ili ti ljudi koji su nekada prolazili ovuda kroz ovaj džemat, jer nikada ne znamo čija nas dova može onako obradovati, ojačati, osnažiti, pomoći.